Većnici gradskog veća ovo martovsko zasedanje počeli su minutom ćutanja. Odali su poštu našoj sugrađanki Sanji Manojlov, koja je ubijena u nedelju u centru grada. Nastavak sednice obeležio je rebalans budžeta. Gradski većnici dali su saglasnost na prvi ovogodišnji rebalans. Budžet grada za ovu godinu uvećen je za 399 miliona dinara, odnosno 18,15%. Ovim prvim rebalansom ove godine uvećavamo prihodnu i rashodnu stranu za 399 miliona, tako da budžet posle rebalansa uvećan za 18,15% i iznosi 2,6 milijarde dinara. Ono što je neka preporuka Ministarstva finansija vezano za finansiranje prioritetnih rashoda, znači moramo se usmeriti na one obaveze koje su od značaja, naročito uzimajući u vidu krizu koja se desila i prošle godine, koja dalje ima uticaja na sve javne nabavke, jer poznato je da su cene drastično porasle, inflacija je tu, tako da smo u tom vidu i usmeravali rashode ka prioritetnim aproprijacijama. Malinovićeva dodaje da je stiglo dosta zahteva budžetskih korisnika. Nažalost, nakon pokrića svih prenetih obaveza po stalnim troškovima i prenetim obavezama po sklopljenim, a nerealizovanim ugovorima iz prošle godine, znači to su 36 miliona za sve indirektne korisnike za stalne račune i oko 136 miliona za ove ugovore koje moramo pokriti, ostaje nam 155 miliona koje raspodeljujemo ovim rebalansom. Za redovno održavanje ulica i puteva izdvojeno je još 50 miliona dinara, za nekategorisane puteve još milion, za završetak izgradnje bazena 30 miliona, 10 miliona za izgradnju parkinga kod otvorenog bazena. Ohrabruje dobro izvršenje budžeta za prva dva meseca na prihodnoj strani. Većnici su dali saglasnosti na nekoliko planova generalne urbanističke i planove generalne regulacije, a u okviru dopuna ove tačke data je saglasnost na pripremu plana generalne regulacije za izradu sistema za distribuciju prirodnog gasa. Ovoj odluci prethodio je sastanak predstavnika grada i Tigar Tajersa sa predstavnicima Srbije gasa o važnosti gasifikacije. Grad Pirot ima i stav i uslov da pored gasifikacije industrije i eventualne energane mi želimo da izradimo planski dokument koji će definisati sekundarnu gasifikaciju koja podrazumeva gasifikaciju naselja, objekata za kolektivno stanovanje, ali i individualnih kuća. Pre svega kako bismo sa jedne strane distribuirali gas do svih, ali kako bismo pogasili individualna ložišta. Mi na jednom drugom projektu hoćemo da napravimo i katastar zagađivača i katastar individualnih ložišta, da vidimo, da segmentišemo ko sa čime se greje u toku zime i koliko to utiče na životnu sredinu i njen kvalitet. Ono što želimo da postignemo jeste da minimum 3 ili 4 najveće naselja na obodu grada gasifikujemo. Data je saglasnost i na finansijske izveštaje ustanova kulture, sportskih i drugih organizacija i predškolske ustanove Čika Jova Zmaj za prošlu godinu. Mi smo odredili određeni iznos sredstava još u prošle godine, mislim da je bilo 11 miliona dinara za sufinansiranje boravka dece u privatnim vrtićima, a ono što treba da rezultira kao rezultat te odluke jeste da smanjimo listu čekanja, a sa druge strane, kao što je direktorka vrtića rekla, za sada imamo 215 miliona, ako tu dodamo ovih 11, to je 226 miliona dinara kojim finansiramo predškolske ustanove. Tu nije kraj, bit će još u toku godine. Država nasuprot tome finansira sa 12 miliona i taj odnos govori o tome koliko je zapravo grad Pirot odgovoran prema predškolskim ustanovama. Većnici su između ostalog dali saglasnosti na plan odbrane od poplava za vode drugog reda. Konačnu reč daće odbornici na sednici Gradske skupštine u petak 10. marta uz direktan prenos na televiziji Pirot.